أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Svi su ostali Boži poslanici su dobivali objave i upute, dobilo se indirektno putem Meleka Džibrila Emina ili neki drugi način. Samo su ova dva pejgambera su imali tu čast da sa Allahom Dželešanu direktno razgovaraju. I pita Musa alejhi selam, o gospodaru, hoćeš li ikoga ovako počastiti kao što si mene počastio da s tobom direktno razgovaram? Allah Dželešanu mu kaže, o Musa, iako sad ja i ti razgovaramo, između mene i tebe ima 70.000 koprena i prepreka, a stvorit ću zajednicu kojoj ću dati ramazanski post i kad ta zajednica usposti, kad im budu lica, kad im lica provrede i usne pobjele, ja ću vrijeme i pred sami iftar nadižem sve te perde između mene i postača. Vidimo, draga braćo i sestre, da nam Allah Dželešanu daje priliku da posebno pred sami iftar da mu se najizravnije obratimo domom za svoje potrebe, svoje porodice, džemata, zajednice, ummeta, a posebno da molimo za našu braću koji stradaju na Bigajre Hak u Gazi, jer vidite da naš da muslimanski svijet nema tu snagu fizičku, materijalnu, ali imamo evo priliku domu da molimo drago Boga za bolje stanje tih muslimana i u Gazi i u drugim mjestima gdje muslimani stradaju. Naravno, posebno za nas ovdje u Bosni, za nas Bošnjake. Mnogo još hadisa govori o tome da nam Allah Dželešanu pruža priliku da nam u ovom mubarek mjesecu budu oprošteni grijesi, zato što je post posebni ibadet za koje kaže Allah Dželešanu, esaumu li ve ene ejzi bi, post je moj i daću za njega posebnu nagradu. Zašto? Zato što kod drugih ibadeta može kod čovjeka da postoji određena vrsta i licemjerstva, ali i rijaluka, a to je idemo žalim da malo neko vidi ili da idem na hađ, naravno, nadam se da nema kod ljudi, ali može da proradi malo toga. Međutim, kod posta nema nikakvo ni licemjerstva, ni rijaluka da ga neko drugi vidi, ako zaista u ime dragog Boga apstinira od jela, pića i drugih tjelesnih užitaka. Zato je posebna nagrada posta i zato Allah Dželešanu postačima
pruža, udovoljava njihovim doma, posebno pred sami iftar, onaj kad su potpuno ljudi, to kažemo, zaifili od istrpljenosti, onda Allah Dželešanuhu, evo, diže perde između njega onoga roba. Dalje, kuranski ajet koji govori o poslu, kaže Allah Dželešanuhu kema kutiba ala ledina min kablikum, kao što je bio propisan i onima prije vas. Post je bio propisan i priješnjim narodima i drugi propisi su bili njima objavljeni, ali su oni post i namaz i druge trajne vrijednosti sebi prilagodili, sebi olakšali, ali su zadržali instituciju posta. Vidite da i kršćani i židovi imaju neku vrstu posta, ali ne onako kako im je Allah Dželešanuhu bio objavio i propisao. Dokaz za to da je bio post propisan priješnjim narodima je ovaj drug kuranskog ajeta, ali i običaj i praksa kršćana i židova. I na kraju dolazimo, kraj ajeta završava se la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni. Cilj ovoga ibadeta, kao i drugih ibadeta, je da nakon njegovog izvršenja budemo više u takvaluku, više svjesni Allaha Dželešanuhu, više bogobojazni. O tome da određeni propis od naše iskreno vjerovanje mora biti rezultat našeg ponašanja, govori nam kuranski ajet na stranicu prije ovoga ajeta, gdje kaže Allah Dželešanuhu lejsa birra entu velu buđuhakom kibad ali mešrihi velu magrib. Nije dobročinstvo ili bir, posao vrsta dobročinstva, da okrećete svoje lice istoku i zapad, znači zavisi gdje se nalazi, gdje vam dolazi kibla. Nekim muslimanima je kibla zapad, nekima južno, nama jugoistočno prilike. Znači nije da samo formalno da okrećemo svoja lica. Pa dalje kaže Allah velakinnel birre men amene billahi vel jeumil ahir. Nego je pravo dobročinstvo da vjeruješ Allah Dželešanuhu i sudnji dan, vel kitabi vel nebijin, i da vjeruješ i Božje kitabe i poslanike. I kaže Mahmud Šeltur, koji tu tumačić ovaj kuransko ajeta, kaže u prvom dijelu ovog ajeta Allah Dželešanuhu kaže da je to dobročinstvo ili bir na nivou vjerovanja. A onda dolazi dobročinstvo na nivou praksi, pa kaže وَعَدَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ دَيُ الْقُرْبَ وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينَ وَالْمَسَبِيلِ وَالسَّائِلَ فِي الرِّكَابِ وَاَقَامِ الصَّلَاةَ وَاَتَ الزِّكَاءِ. I da daješ draga srca i bližoj rodbini i jetimima i putniku nevjerniku i da klanjaš namaz i daješ zekat. Kaže, ovo je dobročinstvo na nivou praksi, znači izvršavamo što nas Allah Dželešanuhu duži. A onda dolazi treći nivo, znači na osnovu ovoga, ako radimo iskreno, i onaj imanski dio i ova islamska, možemo to kazati, ona se mora odraziti na naše ponašanje. Pa kaže Allah Dželešanuhu, vel mufune idha ahedu, kad nešto obećaju, oni to izvršavaju, vesabirine fil beksaj, i oni su strpljivi u teškoćama. I dalje kaže, i oni su u žestoki u ljutom boju. Znači, ako iskreno vjerujemo Allah i poslanike tako, klanjamo i radimo, izvršavamo ime Allah Dželešanuhu, to se mora odraziti naše ponašanje. A to je da ne petljamo, da smo, znači, kad obećamo, držimo do toga, da ne imali se mjesta, mora se to odraziti naše ponašanje. Vrhunac toga navijenog ibadeta je upravo post kod kojeg nema li se mjesta i Allah nam završava da je to cilj našeg takvaluka, da budemo svjesni, da budemo bolji i sigurno će ako voda onaj ko bude iskreno, ko bude postio ime Allah Dželešanuhu, da se ta rezultat toga ibadeta i posta i namaza i zekijata mora se odraziti na naše ponašanje, a to je da smo bolji prema bratu muslimanu, drugim stvorenjima, jer onaj, ako neke stvari formalno, samo tako u forme činimo, onda nema efekta i nažalost kod nekih ljudi se vidi i dođu i klanjaju, međutim čim izađu ne vidi se ta njihov neki, možemo reći, povećanje takvaluka, povećanje imana, kao što kaže egipetski alim Sejid Kut, da u toku Ramazana se naš takvaluk povećava od prvog dana
i Božu kaže da doživlja neki vrhunac na kraju Ramazana. Znači on se povećava shodno našim ibadetima koliko izvršavamo. Dalje Allah Dželešanu vam kaže kad se govori o kuranskim ajetima koji govori o postu, ejjamen ma'duda, određeni broj dana. Pazite, draga braćo i sestre, Allah Dželešanu je za pojedine propise tačno odredio vrijeme njihovog izvršenja, pa je tako i vrijeme ramazanskog posta odredio i mjesec, ali i u toku dana kad se posti. Tako je Allah Dželešanu odredio vrijeme namaza i drugih obreda, kao recimo obreda hađa. Ovi znaju koji su bili na hađu, ako devetog Zulhidžeta nismo na Arefatu. Kada je čitavu godinu bio na Arefatu, nisi te godine završio hađ. Jer tad moraš biti na tačno na Arefatu. E tako je slično sa postom. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko bude namjerno omrsio dan posta, kada bi čitav život napaštao, vrijednost toga dana ne može namiriti. U fiku postoji kefaret. Ako je neko namjerno mrsio, pa stavno stoji 60 dana plus onaj dan, pa 60 romana ili 60 romana, ili oslobodite roba, i naravno, tu imamo dilema koji od tih uzeti. Spominje se jedna predaja da u islamskoj Španiji za vrijeme Abdurrahmana III. Da je on omrsio namjerno i došlo je vrhov mufti da mu da fetvu koji je za njega kefaret. A inače suština kefareta je kad se govori o drugim nekim kaznama, je što bi našim lokalnim nekim jezivom kaznom da ga malo klepi po ušima da osjeti pogubnost svojih postupaka. I došlo traži i predlaže halifa da oslobodi roba. Kaže muftija ne. Pa ovdje daj da mu onaj dodahani 60 roman, ne. Za tebe kefaret je 60 dana pusto da taj dan da osjetiš pogubnost svojih postupaka. I naravno ko halifa mogo je da oslobodi 100 roba, mogo je da nahrani 1000 roba, ali za njega je da osjeti pogubnost svog prekršaja na svom tijelu zbog toga što je namjerno mrzio taj dan. Malo bih sam spomenuo dio kuranskog ajeta koji kaže Allah Jošanu ferme šehine minkum šehre fel jesum. Onaj ko bude kod kuće, treba da posti. Ali, dalje kaže, وَمِنْ كَانَ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. A onaj ko bude na putu ili bude bolestan, na postu isti broj dana. Opet se ukraća na Sira Kutba koji kaže u svom komentaru tefsira ovog ajeta, ali to je Allahu hikmet, da nije odredio koja vrsta bolesti ili koja vrsta putovanja. Jer i onda smo toga prvo što mi svako radosno podnosimo i bolesti i putovanje. Drugo što ima radosti i bolesti. Ima bolesti koju neko može i postiti, iako je nekim ima neku bolest, ali može postiti. Znači, tako da je to ostavljeno kaže svakom od nas individualno da procjeni u kakvom je stanju. A mjerilo je to da sam osjeti zadovoljstvo duše kako je postupio. Ako imamo ima sumnje, mrzio je, a kada bolesti mogu postiti, već je pogriješio. Zato svako onda svako će procijeniti svoje stanje, da li može postiti određeni dan ili da će mu ugrožiti zdravlje ako radi se o bolesti, a ako je putovanju, bez obzira što sad ljudi putuju puno brže, puno lakše, ima opet ljudi koji i u vrstu putovanja teško podnosi. I njima je Allah dao olakšicu kada je Kur'an kaže yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah hoće da vam olakša, a ne da oteža, i kao što je kazao u 50. kutbi, jer to je, kaže, cilj da Allah odgaja kroz post, kroz sve propise muslimane, jer kaže u ljudska srca, u ljudske duše ne može se doći rezom, ne može se doći silom, već da svako osjeti zadovoljstvo svojoj duši jer je pravilno postupio kad se radi i o putovanju i kad se radi o bolesti. Ako imamo imalo sumnje, onda kako vam Kur'an kaže, inače Kur'an vam kaže da bolje da postimo ako možemo nikako, ali ako ne možemo, Allah nam daje olakšicu kao što nam daje i za druge poslove, ili da kažem Allah Dželešanu, la yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha, Allah ne opterećuje nikoga ono što ne može podnijeti. Molim Allah Dželešanu da nas uputi na pravi put, da ako voda u zdravlju, rahatluku, ispostimo ove mubarek dane,
da se Allah Jelešanu smiluje našim braći muslimanima u Gazi i drugim mjestima gdje trpe, kažu onaj teror od drugih, da izađu na salame, da ako voda, da prestane to dobro ubijanje i da mirno žive kao i ostali narodi. Nama da primi ako voda ovaj post, a još jednom se zahvaljujem Harun efendiji što mi je dao priliku da vam se obratim sa evo par riječi i par savjeta. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam i zahvaljujemo se evo svi kao džemak Malik efendiji. To mi se počastio ovdje svojim dolaskom večerasa, ja tražim halal, nisam vidio muftije, jedno muftije, uvijek muftije, ali da efendiju na naše godine džematlije i komšiju. Pa na Allah Jelešanu kako sve upiše naš ibadat, evo i ovo večerašnje predavanje. Imamo dosta predavanja, treba samo ako voda da u životu provodimo ono što čujemo. Pa da nam Allah Jelešanu podari snage i volje da to radimo ako voda svakome dobro koje čujemo, da ga pretočimo naše dobro djelo. Amin. Ja rabbel alamin.